Novi ciklus obuka za nezaposlene iz ugroženih grupa finansira se sredstvima Evropske unije kroz projekat Evropska unija pomoć teže zapošljivim grupama u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Cilj projekta je da se pomogne nezaposlenima da unaprede znanje i veštine za aktivno traženje posla, da se doprinese smanjenju nezaposlenosti i da se proširi obim obuka prema potrebama tržišta rada. Obuke su nastale i kao rezultat potreba filijala koje su dale svoje predloge o obukama za najtraženija zanimanja. O kojim zanimanjima se radi i šta sve podrazumeva novi ciklus obuka, rekla nam je Mirjana Ćulibrk, načelnik odeljenja za program zapošljavanja preduzetništva, obrazovanja i obuke. Projekat koji je usmeren teže zapošljivim licima odnosi se na kategorije lica mlađih do 30 godina, dugoročno nezaposleni Romi, nekvalifikovana lica i ostale lica koja su u kategoriji teže zapošljivih. Obuke koje će biti realizovane u narednom periodu su obuka za konobara, obuka za prodavca u maloprodaji, obuka za gerontodomaćice, obuka za izradu bureka i testanih kora, osnovna informatička obuka za dugoročno nezaposlena lica po standardu ECDL-a. Mi ćemo prvi ciklus obuka početi već krajem 2016. godine, a drugi ciklus obuka se planira u toku 2017. godine. Obuke će biti realizovane u našim privrednim subjektima u Zrenjaninu, koji će imati potrebu za zapošljavanjem tih lica možda već nakon završetka obuke. 84 kandidata će biti uključeno sada u taj proces obuka i nakon toga očekujemo da se poveća njihova šansa za zapošljavanje. Predviđeno je da u proces obučavanja bude uključeno 5400 nezaposlenih sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje koje će vršiti selekciju kandidata. Obuke za polaznike su besplatne, obezbeđeni su udžbenici, radni materijal i oprema, kao i zaštita na radu. Obuka traje 32 dana, 8 sati dnevno, odnosno 5 dana nedeljno i postoji pravo na nadoknadu troškova prevoza. Obuku realizuju Summit Consulting Services DOO u konzorcijumu sa kompanijama Evropska Consulting Grupa i Bolt International. Nakon uspešno završene obuke, polaznici dobijaju sertifikat o obučenosti za rad i priliku da sa novim znanjima i veštinama koje poslodavci traže konkurišu na tržištu rada.